U Republici Srbiji je do 15 časova današnji dan 26. aprila registrovano 8042 potvrđena slučaja COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirano je 4365 osoba i 263 je pozitivno. Hospitalizovano je 3044 pacijenata, na respiratoru je 85 pacijenata. Do sada su testirane 64303 osoba. U posljednje 24 časa, nažalost, preminulo je 5 osoba, 2 osobe muškog pola, 3 osobe ženskog i ukupan broj preminulih od početka epidemije je 156 građana, a ukupan broj izlečenih je 1182. Procenat smrtnosti je 1,94%, muškog pola je 100%, ženskog pola 56. Trenutno je 545 zdravstvenih radnika u ovom trenutku pozitivno.